Fabrika Duhana Sarajevo 31. marta ide u likvidaciju. Upravni odbor Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine traži da se hitno obustave sve aktivnosti na procesu likvidacije, da se svi akteri države uključe i naprave procjenu šta znači Fabrika Duhana Sarajevo kao strateška kompanija koja je u nekom vremenu punila 10% budžeta. Traži se i omogućavanje proizvodnje kako bi radnici radili u preradi i primarnoj industriji. Radnici i sindikalci kazali su kako je proces privatizacije pune jasnoća i kako te radnje treba ispitati. I to su samo neka od imena umjetnika čija su se djela našla u fundusu Fabrike Duhana Sarajevo. Preko 200 umjetnina koja s pravom nose naziv nacionalnog blaga Bosne i Hercegovine. Što se desilo sa zbirkom nema odgovora jer se niko iz uprave Fabrike Duhana Sarajevo nije javio na naše pozive. Ovdje imamo i katalog te zbirke, radi se, koliko ja znam, oko 200 i nešto dijela. U ovom slučaju, naročito ova dijela starijih autora, imaju i neprocjenjivu istorijsku vrijednost. Na kolekciju umjetnina tek je manji dio onoga čime je raspolagala Fabrika Duhana Sarajevo. Danas pravni slijednik Badako Adria Dede Sarajevo, na čijem je čelu bivši direktor fabrike Edin Mula Hasanović. U svom vlasništvu fabrika imala udjela u bankama, hotelima, fondovima, preduzećima. Veliki dio međuvremenu je rasprodat. Fabrika Duhana dovedena u likvidaciju zvanično zbog gubitka od 7,5 miliona maraka. To je duhanski lobby stvarno koji je vladao. Menadžment i nadzorni odbor su bili samo puki izvršioci. Čim je država digla ruke od fabrike prodajući svoj kapital, formirala se ta firma Badeko Adria i to je krenulo manipulacija sa dionicama, nepovoljni krediti, u zalogu se stavljala imovina fabrike, iako je posle Lojine smrti barata se i nekih 50 miliona da je gotovine ostalo na računima, međutim to nigdje nije prikazano. Vlada Federacije, podsjetimo, 2016. godine prodala svoj udio od 39,9% za 42 miliona maraka, tada austrijskom fondu CID, koji je među vremenu postao najveći pojedinačni vlasnik Badaka. Ostalo je nejasno zašto za 83,5 maraka po dionici, kada je knjigovodstvena vrijednost još tada iznosila 174 marke. Koji uopće napravio procjenu firme, nije odgovoreno ni javnosti, ali ni parlamentarcima. Mi imamo činjenicu da je Fabrika Duhana u svom portfoliju ima vlasništvo i hotela i banaka i drugih preduzeća i da vrijednost te imovine u smislu građevinskih objekata premašuje preko 300 miliona maraka. To nas niti ne zanima. Nama se na berzi mogu pojaviti bilo ko bi dakle kupio Fabriku Duhana Sarajevo, ali ja vam moram reći da vlasništvo svega toga, Fabrike Duhana u tim svim fabrikama, ima prošle godine minus u poslovanju od 8,8 milijuna maraka. Bićemo svjedoci, ovaj fond će u ime British Tobacco prodavati sve te nekretnine, kako kaže. To je bilo 2016. a 2022. na stranici Sarajevske berze navodi se kako je osnovna djelatnost firme Badeko iznajmljivanje i upravljanje vlastitim nekretninama ili nekretninama uzetim u zakup. U vlasništvu su Fabrike Duhana Sarajevo, DOO, koja odlazi u likvidaciju, ali i Fine Fooda, koja se bavi prehrambenim i pekarskim proizvodima, a čiji su pogoni, odavno u Fabrici Duhana Sarajevo, zamijenili one koji su rezali duhan. Da li se negdje nalazi spremište za brojne umjetnine koje su bile u vlasništvu firme ili je i to među vremenu rasprodato, nije odgovoreno. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo.